Ako kad ima preko usta... Da mu je zategnu. Kad uđeš na tuš. Najbolje je ovako, maram. Ajmo. Ajde. Strani ovdje na ovome, kad se zove, vidio mi oko pola, ja pa ti mi put sad. To ga gore sutiče. Nije mi ga gore tačno. Ma normalno, ja sam uvijek kriv za sve. Samo sad vas sve snima. Pa vi sad, pazite šta pričate. Ja, ući da digni malo gustu, vidi da mi snima. To je ljubav. Hoće sve potrebno pa da vam zapet. Treba ti moja to. Ne treba, tebi je gusta ružna, bučeva je najbolja. Niti ne voli se ulita. Ama ne volim, vidi njega bolan, vidi mi ga ko bombon. Vago isto trupina. Evo, laganini, pa vam ide. A jest, je. Po proljeće je. Ovo je nada. Pa i ja sam, samo nisam u ponedjeljak. I jučer. A ti sad znaš čekao tamo puno, nisi? Ja ne zavodim sve ono više. Ponoviti, da? Motivaciju vodim. Svidio? A, ba. Sjetao se no kad je obraćao protučao. Kad se teo joj ovo motivacije, ne može se ono ponoviti. A? Možda još brže. Može za 100 eura. Samo ne stavi gdje relika potiče. Ali dobije crnu moć. Kaže, teo da on sad šetaju pored noći. Samo nek šetaju. Evo iznad gore, Ilica, pa se do Istra i Ciklo klin. ovo je najidealniji. Nije najidealniji, ali hoće bolje. Pa nema vjetra bez problema i nije hladno u zori. To mi nije uopće ono pravo zimsko. Nosi kako to? Pa ako mi treba za skijanje, onda to je minus. Sad ne vozi. Neko vozi, znaš? A vozili smo ja eti na 7 stupnjeva. Hladno da bi. Ajde Bago, reci nešto za kameru, Bago. I ja volim tebi. Ja voliš kada ovo postoji na YouTube. Ima svi ženi da ti lajka. Kanali, da. Ajde malo i ti mi da stiš.
downloadirat ću, iću odmah na YouTube. Znaš, ko će to na Facebook stavljati? A ko će ovo downloadirat na Facebook, još dam ti link za YouTube i gledam. Čekaj, ajde, zaleti. Ajde, vozi. Ljubavi, ti sutra ideš, jel' tako? Ovdje u Njemačku. A ovdje vraću se u četvrtak. Pa dobro, ide čovjek gore da rasparče jedno 3-4 kile droge domaće. Malo da se čupne sa strane. A neko ja i Bago samo vrtim ove pedale ko dva idiota. Dok je Bago prodavao radioaktivno cvijeće, posao išao u pravi biznis. Sad ništa. Sad ni s ciganima ne može da posluje. Jesam, Hirscher je bio koji? Treći, ovako nešto. Ona je Pinturo prvi, Svindal je izletio je i Ivica je bio 12. na startu, nisam ga dočekao, ne znam jel nešto je s leđima imao problema. Svi ćemo u drugoj vozi. A jesi, znam. A Svindal vez otko jebo. A? Hele Slavo. To vam je najdraža struja. Ovo pred kraj. Evo ga, Axel Svindal.